Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinje dnevnik televizije Vranjska Plus. Za početak pogledajte vesti koje su obeležile dan za nama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio nove demografske mere. Prvo od njih, povećanje finansijske podrške porodicama za prvorođeno dete sa 100.000 na 300.000 dinara. Otvaranje malograničnog prelaza Lesnica sa Makedonijom podstakao bi razvoj turizma u Trgovištu. Uprkos opadajućem trendu novoobolelih, u Pčinjskom okrugu nepovoljna epidemiološka situacija. Na dnevnom nivou registruje se 18,8% novozaraženih. U četvrtak jutro hladno sa maglom, tokom dana delimično oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 2 stepena, najviša dnevna 10 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio je nove demografske mere, među kojima je prva povećanje finansijske podrške porodicama za prvorođeno dete sa 100.000 na 300.000 dinara. Vučić je rekao da su dogovorene mere kojim treba da se podstakne natalitet u Srbiji, jer polako nestajemo kao nacija. Olakšice će biti uvedene i za studente, dodao je predsednik i najavio je da će država davati bespovratnu pomoć između 10 i 20.000 evra mladim bračnim parovima za kupovinu stana i napomenuo je da će svojina ići na majku. Želim da kažem da ćemo mi od 1. januara za svako prvorođeno dete umesto do sadašnjih 100.000 dinara odmah uplaćivati 300.000 dinara. To je prva mera. Želimo da podstaknemo majke i porodice na rađanje. Ne mislimo da će taj novac rešiti sve probleme, ali će on biti kombinovan sa mnogo drugih mera. Što se tiče drugog i trećeg deteta, dakle, mi tu imamo, vi znate, za drugo dete imate 2 godine plaćanja puta 10.000 dinara mesečno, za treće dete 10 godina puta 12.000 mesečno i za četvrto dete 10 godina puta 18.000 dinara mesečno. Radimo na tim merama i za drugo dete bit će značajno uvećano, posebno za drugo dete, jer je drugo dete neka vrsta prelomnice, naročito kod majki, ali i kod muškaraca, jer čak i kada osete da su ispunili svoje roditeljske potrebe, mnogi ne žele da se iz različitih razloga, nedostatka stambenog prostora, karijera, mnogih drugih razloga ne odlučuju se na drugo dete, tako da ćemo posebno da vodimo računa o rađanju drugog deteta i to ćemo vas obavestiti u narednih 15 dana, ali te će mere biti drastično pojačane i u finansijskom i u svakom drugom smislu za rođenje drugog deteta. Ovo za prvo dete nam je bila promptna, brza mera, naročito za siromašnije građane, u one koji pripadaju, iako je to ružno reći, nižoj srednjoj klasi, dakle, i onim ljudima koji dolaze iz siromašnijih krajeva Srbije, da im to bude jedna podsticajna mera i kada dobijate prvo dete, onda uvek sačuvate, i tada je najteže jer morate da kupite sve potrepštine za prvo dete, ali deo tih stvari ostane i za drugo i, nadamo se, treće i četvrto dete. Pošto danas nam majke rađaju prvo dete u 30. godini prosečno u Srbiji, moramo da pokušamo, mi u poređenju sa pojedinim nacijama izgubimo gotovo čitavu generaciju upravo zbog toga i pokušat ćemo da motivišemo studente i dame i muškarce da ne beže od
brak je druga institucija, ali da ne beže pre svega od rađanja dece, i za studente odmah donosimo meru, dakle, da ukoliko devojka ili žena zatrudni, rodi dete, da za nju ne važe ispitni rokovi. Isto tako i za muškarca koji je student, dakle, da ne važe ispitni rokovi, da su oni položili godine, ali da ćemo odrediti rokove da za obične fakultete moraju da ih završe do 26. godine i računat će se kao da su ih redovno završili i u roku, a za medicinski fakultet do 28. godine. Šta time dobijamo? Time dobijamo to da oni ne moraju da se pojave u decembru, ako baš u decembru neko treba da se porodi, ili u martovskom ispitnom roku, ili u septembarskom ispitnom roku, već da uvek mogu da polažu, da ne moraju da imaju nove troškove, da ne plaćaju obnovu godina, jer za njih ne postoji obnova godina, oni su prošli sve godine, ali će im, naravno, da ne bismo unizili neophodno znanja, moraju da završe redovne fakultete koje su 4 godine, dakle, do 26. godine, medicinski fakultet do 28. godine. Dakle, i mi mislimo da je to veoma važna mera, zato što ćemo time napraviti drugačije i socijalno okruženje i atmosferu za mlade ljude da znaju da nisu uništili ničim svoju karijeru time što žele da imaju dete i da ostvare svoje roditeljske snove i svoje roditeljske potrebe. Dakle, smatramo to važnom merom i mi ćemo u narednih nekoliko nedelja završiti taj posao u Narodnoj skupštini. U skladu sa članom 40. Zakona o izmenama i dopunama Zakona o lokalnoj samoupravi, Odeljenje za budžet i finansije Gradske uprave uputilo je poziv građanima i stručnoj javnosti da se uključe u javnu raspravu o nacrtu odluke o budžetu grada Vranja za 2022. godinu. Javna rasprava biće održana u utorak 30. novembra u Velikoj sali Skupštine grada sa početkom u 12 sati, kada građani mogu izneti svoje predloge i sugestije. Osim toga, pripremljen je i anketni list koji se može preuzeti sa sajta grada i u prostorijama uslužnog centra gradske uprave. Nakon popunjavanja, anketni list treba poslati na mail analitikabudžeta@vranje.org.rs, a krajnji rok za dostavu je do 3. decembra. A šef službe za investicije i građevinsko zemljište Saša Pešić obišao je selo Ćukovac i mahalu Šamin Dol u kojoj se izvode završni radovi na izgradnji seoskog puta. Asfaltiranje deonice od 748 metara dužine i 3 metara širine predviđeno je komunalnim programom za 2021. godinu. Reč je o deonici koja je veoma značajna za preko 150 meštana ove mahale, jer do sada ovaj put nije bio asfaltiran. Vrednost radova je 5.547.000 dinara bez PDV-a, a izvođač je preduzeće Saba Belča. Prema rečima Pešića, uporedo se izvode pripremni radovi za asfaltiranje puteva na teritoriji Vlasa i Golemog sela, kao i uređenje puta prema deponiji Meteris u selu Ranutovac. Članovi gradskog veća su na poslednjoj sednici prihvatili nacrt odluke i tekst javnog oglasa o pokretanju postupka otuđenja pokretnih stvari iz javne svojine grada Vranja u postupku javnog nadmetanja. Akcenat u vezi sa ovom tačkom je, prema rečima portparola gradskog veća Danijela Milosavljević, na žičari Duboko i raspisivanju treće licitacije za njenu prodaju, koja će iznositi 60% od početne cene, tačnije 12 564 dinara. Nacrt odluke o pokretanju postupka otuđenja pokretnih stvari iz javne svojine grada Vranja u postupku javnog nadmetanja, i tu je zatim i sledeća tačka, to je razmatranje teksta javnog oglasa o otuđenju pokretnih stvari iz javne svojine grada Vranja. Tu se opet radi, mi smo u prethodnom periodu već raspisali dve licitacije za žičaru Duboko. Prva licitacija nije uspela, znači niko se nije pojavio na licitaciji, zatim je druga licitacija raspisana i vrednost same žičare je smanjena za 20% i na drugoj licitaciji se niko nije pojavio, i u skladu sa našom odlukom o
o otuđenju stvari iz javne svojine grada Vranja, u mogućnosti smo i treću licitaciju da raspišemo i da cena bude utvrđena u visini od 60% od početne cene, tako da sad ta cena iznosi 12 miliona 564 dinara za otuđenje same žičare. Početna cena je bila 20 miliona 940 hiljada, tako da ćemo da vidimo da će treća licitacija da uspe ili ne. U skladu s tim odmah smo doneli odluku i o raspisivanju, zapravo o javnom oglasu o otuđenju pokretnih stvari. Javni oglas će biti objavljen na sajtu grada Vranja u Srpskom telegrafu i sadržat će sve elemente koji su u jednom oglasu imamo, znači kada će biti sprovedena licitacija, u koliko sati, kome se dostavljaju ponude i ono što sadrži sve javni oglas. Rok za plaćanje poreza na imovinu za četvrti kvartal za fizička i pravna lica bez zatezne kamate istekao je 15. novembra. Naplata za fizička lica iznosi 90%, a za pravna 95%, rekao je načelnik odeljenja za budžet i financije Nenad Tasić, gostujući u emisiji U centru pažnje. Ovo je visok procenat naplate poreza i Vranjanci spadaju u redovne platiše. Tasić je također rekao da korisnici ili naslednici nekretnine, lica koje je preminulo, treba da prenesu porez na svoje ime. Kada je reč o naplati poreza na imovinu fizičkih i pravnih lica, naplata je po planu budžetu stvarno dobra. Naplata poreza na imovinu fizičkih lica se kreće oko 90% od plana budžetu, a naplata poreza na imovinu pravnih lica je na oko 95% od plana budžetu za 2021. godinu, što je stvarno dobar procenat naplate kada je u pitanju porez na imovinu. Kada je reč 15. i da tako kažem istekao kvartal 15. novembra, posljednji kvartal poreza na imovinu, do kad su građani i pravna lica firme imale obavezu da plate tu četvrtu akontaciju poreza na imovinu. Po onome što kažete, po procentu naplate poreza, Vranjanci redovno izmiruju porez. Pa da pohvalim da i pored svih tih i problema što kažem i virusa i COVID izazvanih virusom, građani redovno izmiruju svoje poreske obveze, se naplata, očekuje da će naplata do kraja godine biti 100% od plana u budžetu po osnovu poreza na imovinu fizičkih i pravnih lica. Pa postoje, da tako kažem, poreski obveznici koji dalje dobijaju svoje poreska rešenja na pokojna lica, na umrla lica, i trebalo bi da ti poreski obveznici dođu u lokalnu poresku administraciju da promene, da podnesu novu poresku prijavu na ime naslednika nepokretnosti ili korisnika nepokretnosti, ukoliko se dalje vodi postupak, taj nasledni postupak pred sudom ili gde je. Gde već da nije rešen taj nasledni spor. Zato što zakon predviđa taj poreski kredit, koji se tako zove zakonski poreski kredit, umanjenje od 50% za one poreske obveznike koji nekretninu koriste za život, znači za svoje potrebe. A ovde imamo poreskog obveznika koji je preminulo lice, a on je u sistem se vodi kao korisnik nepokretnosti, ima tu 50% tu korekciju. To će sistemski na kraju ove godine biti ukinuto, i ti poreski obveznici će dobiti bez te korekcije od 50% umanjenje, zato i kažem da pozovem ponovo sve poreske obveznike koji dalje dobiju ta rešenja na pokonovica da dođu, da se jave u lokalnoj poreskoj administraciji, popune novu poresku prijevu i zadrže pravo 50% korekcije, to je 50% poreskog kredita za sledeću godinu. Ključni problem u opštini Trgovište je otvaranje malograničnog prelaza Lesnica sa Makedonijom koji bi podstakao razvoj turizma u Trgovištu. Ovaj problem traje dugi niz godina i nadam se da će država podržati otvaranje ovog prelaza koji bi poboljšao život meštana ovog kraja, rekla je za televiziju Vranjska Plus predsednica Miljana Stojanović-Zlatković. Ključnom problemu koji muči ovu opštinu, a to je otvaranje malograničnog prelaza sa Makedonijom, malograničnog prelaza Lesnica, koji bi u mnogome poboljšao život ovde našem stanovništvu, kada mi više ne bi imali problema, kada bi imali otvorenu granicu, kada bi se tranzit dosta povećao. To je problem koji datira dugi niz godina i ja smatram da će jednog dana moći da se realizuje i da ćemo uz zajedničke napore sa Makedonijom, pošto sa Makedonijom imamo saradnju po pitanju toga. Oni su čak do te deonice, oni su deonicu puta koja vodi do granice asfaltirali, ostalo im je negde još 2 km. Naša deonica koja bi se asfaltirala u slučaju da bude otvaranje tog prelaza je 7 km.
i iskreno se nadam da će država da podršku u vidu otvaranja tog prelaza, jer smatram da bi to u mnogome poboljšalo život celokupnog stanovništva ovde na našoj teritoriji. U Pčinjskom okrugu je nepovoljna epidemiološka situacija uprkos opadajućem trendu novoobolelih. Na dnevnom nivou registruje se 18,8% novozaraženih. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirana je 351 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 66 lica zaraženo koronavirusom. Od ovog broja 37 je iz Vranja, 10 iz Bosilegrada, 9 iz Vladičinog Hana, 5 iz Bujanovca, 3 iz Surdulice i 2 iz Trgovišta. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 88 pacijenata, svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok je na kiseoniku 58 pacijenata. Vranje i dalje ima najveći broj obolelih, 37. U Surdulici su 3 osobe obolele, 9 u Vladičinom Hanu, 5 u Bujanovcu, 10 u Bosilegradu i 2 u Trgovištu. Dakle, opadaju brojevi, dakle, apsolutni brojevi. U COVID bolnicama također stagnira broj hospitalizovanih pacijenata, odnosno nemamo povećanje tog broja. Juče je bilo 10 prijema i 10 otpusta. Srednje teške kliničke slike su negde 10 do 15% na dnevnom nivou, dakle dominiraju lakše oblici, ali sigurno i dalje teška epidemiološka situacija. Dr. Stanković apeluje na građane da nose zaštitne maske, dezinfikuju ruke, provetravaju prostorije i najbitnije da ostanu u uslovima kućnog karantina ukoliko su bili u kontaktu sa obolelom osobom. Na prvo mesto je vakcinacija. Ima malo pomaka što se tiče broja vakcinisanih u okrugu, ali da kažemo, bez tog povećanja, dakle trenutno je 61% vakcinisanih u okrugu, bez povećanja vakcinacije, broja vakcinisanih, ne možemo da suzbijemo pandemiju. Dakle, imaju važnost i COVID propusnice, zato što, eto, ipak se ne dozvoljava ulazak, dakle, u zatvorene prostore nevakcinisanim osobama. Dakle, nadamo se da će COVID propusnice da doprinesu da se poveća procenat vakcinisanih i da, eto, polako, da kažem, eto, dovodimo epidemiološku situaciju u neke povoljnije tokove. U dečjoj COVID ambulanti tokom jučerašnjeg dana obavljen je ukupno 41 pregled. Na COVID-19 pozitivno je njih 4 do 19 godina. U organizaciji Okružnog odbora Udruženja potomaka ratnika oslobodilačkih ratova Srbije u maloj sali pozorišta Bora Stanković u Vranju predavanje i promociju knjige Jedini put sile Antante i odbrana Srbije 1915. godine održao je vanredni profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu, profesor dr. Miloš Ković. Ključna teza knjige Jedini put sile Antante i odbrana Srbije 1915. godine je da su sile Antante Srbima pomoć prvo obećale, potom su ih sprečile da preventivnim napadom na Bugarsku sami sebi pomognu, da bi ih na kraju prepustile milosti i nemilosti neprijatelja. Iz tog razloga je autor, profesor dr. Miloš Ković, apostrofirao da kada se ispriča samo priča o 1915. godini, u prvom planu su izdaja Srbije i srpskog naroda koju su počinile sile Antante. Večeras obeležavamo dan pobede, neki kažu dan primirja, u sećanje na naše junake i stradalnike iz Prvog svjetskog rata. Važno je da se setimo Prvog svjetskog rata, vododelnice u modernoj srpskoj istoriji, koji nas je odredio mnogo više nego što to i slutimo. Biće reći o mojoj knjizi koja se bavi 1915. godinom, jednim od najtragičnijih događaja cele srpske istorije, dakle veliko povlačenje srpske vojske, srpskog naroda preko Albanije, dakle bit će reći o Golgoti posle koje je došao i Vaskrs. Poenta večerašnje događaja je da posle Golgote uvijek dođe Vaskrs i posle tragedije iz 1915. kada niko nije slutio da će Srbi da ustanu iz mrtvih, došlo je vaskrsenje 1918. i ostvarenje zavetne ideje o oslobođenju i ujedinjenja srpskog naroda.
Prisutnima se, pored Kovića, obratio i predsednik Okružnog odbora Vranje Branislav Popović, koji je naglasio da su predavanje i promocije knjige organizovani u sklopu programa obeležavanja Dana primirja u Prvom svetskom ratu. Ovaj događaj organizuje udruženje potomaka ratnika od 1912. do 1918. godine da bi se podsjetili na slavne dane istorije koje smo imali kao srpski narod i kao srpska država. Nažalost, dani koji su na neki način malo zapostavljeni i nekako se slabije uči i u školama i manje se obraća pažnje na te događaje. Događaj je završen interaktivnim druženjem, odgovaranjem autora na pitanja zainteresovanih članova publike. Televizija Vranjska Plus prikazuje rad udruženja obolelih od multiple skleroze Pčinjskog okruga, odnosno živote članica kroz serijal Nepobedivost duha, koji se realizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije preko konkursa za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja namenjenih osobama sa invaliditetom u 2021. godini. U okviru serijala predstavljamo vam još jednu hrabru ženu koja se bori sa dijagnozom multiple skleroze, Slađanu Stanković. Slađana Stanković sa saznanjem da ima multiple sklerozu susrela se u svojim 40. godinama. Radila je u tekstilnoj industriji. Simptome je počela da osjeća mnogo ranije, ali je to pripisivala poslu kojim se bavi. Simptomi su bili prvo kad sam primetila malo očni vid mi je oslabeo bio. I tad sam primetila, ali nisam toliko pridavala značaju da je nešto ozbiljno. Kad sam se javila kod očnog, onda me ona poslala da idem za Niš. Ja sam takav posao recimo radila sedeći, kičma me bolela, kolena, jedno, drugo, znači, i to nisam obraćala pažnju jer mislim da je to od posla. Zbog toga mislim da nije to bilo. I koliko je godina recimo prošlo od kada ste imali te simptome da vas boli kičma, da vas bole kolena, do trenutka kada ste se vi zaista obratili lekaru i saznali da imate multiple sklerozu? Pa možda 3-4 godina unapred je bilo to kad sam osjećala te probleme. Voli da učestvuje na dekupaža radionicama u udruženju obolelih od multiple skleroze Pčinjskog okruga. Izrađuje zaista lepe predmete. Slađane, evo vidimo da izrađujete jednu lepu kutiju za, rekla bih, olovke, ali tako? Za olovke, da, da. Lepa kutija. Sad smo je završili, sad radimo lakom na kraju i to je završna operacija, što se kaže. Koliko vam eto zadovoljstva pričinjavaju ovakvi radovi kada ste sa koleginicama, da tako kažemo, iz udruženja i kada radite na dekupaž tehnici? Pa, mnogo nam pomažu. Znači, mi se šalimo, pričamo i onda nastane predmet. Konsultujemo se jedni sa drugima šta trebamo da stavimo na kutiju, šta najbolje stoji i tako. Sekretarka udruženja koja je okupljala obolele od multiple skleroze Gordana Stojanović kaže za Stankovićevu da je tiha, ali izuzetno talentovana za oslikavanje predmeta. Slađana je došla onako tiho kao što i sada. Jedna tiha žena, smirena, pozitivna, takva je bila, takva je i ostala. To je žena koja ne priča mnogo, ali kada radi na našoj radionici, počne da radi, ćuti, radi, slika i tako, i odjednom bude predmet odličan. Obolelima od multiple skleroze veoma je bitna podrška porodice. Pored toga, moraju se boriti za sebe i svoj kvalitetan život, pa je Slađana Stanković poručila da od borbe ne treba odustati.
Serijal Nepobedivost duha televizija Vranjska Plus realizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije preko konkursa za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja namenjenih osobama sa invaliditetom u 2021. godini. Bugarsko-srpski centar će uz podršku Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske podeliti novogodišnje paketiće deci bugarske nacionalnosti iz Vranja. Paketiće će deci uručiti generalni konzul Bugarske u Nišu Dimitar Canev i predsednik Bugarsko-srpskog centra Darko Anačkov. Za novogodišnje pakete se mogu prijaviti sva deca bugarske nacionalnosti iz Vranja starosti do 12 godina od 1. do 10. decembra na mail udruženja bscvranje@gmail.com ili u prostorijama udruženja u ulici Oktobarske revolucije broj 51 u Vranju. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. A meteorolozi su za sutrašnji dan najavili razvedravanje i toplije vreme. Sledi detaljnija vremenska prognoza za četvrtak. U četvrtak u Vranju jutro hladno sa maglom, tokom dana delimično oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 2 stepena, najviša dnevna 10 stepeni. Do razvedravanja će doći i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Jutro će obeležiti magla i moguć slab mraz, dok se tokom dana očekuje delimično oblačno vreme sa dužim sunčanim periodima. Temperatura u intervalu od 2 do 10 stepeni. Pretežno sunčano i osetno toplije vreme očekuje se u svim krajevima naše zemlje. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar, u južnom Banatu i donjem Podunavlju jak povremeno olujni. Najniža temperatura od 0 do 5 stepeni, najviša od 10 do 14 stepeni. Povoljnija biometeorološka situacija može doprineti smanjenju tegoba kod hronično obolelih osoba. Oper se savjetuje asmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u formi glavobolje i poremećaja sna. Za kraj dnevnika podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio nove demografske mere. Prvo od njih povećanje finansijske podrške porodicama za prvorođeno dete sa 100.000 na 300.000 dinara. Otvaranje malograničnog prelaza Lesnica sa Makedonijom podstakao bi razvoj turizma u Trgovištu. Uprkos opadajućem trendu novoobolelih, u Pčinjskom okrugu nepovoljna epidemiološka situacija. Na dnevnom nivou registruje se 18,8% novozaraženih. U četvrtak jutro hladno sa maglom, tokom dana delimično oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 2 stepena, najviša dnevna 10 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik televizije Vranjska Plus. Sve informacije možete pronaći i na našem portalu. Hvala na pažnji. Prijatno večer.